Nakon tradicionalnog prolaska kroz Ajvaz Dedinu stijenu i učenja Doveja, održana je centralna svečanost kulturno-vjerske manifestacije 512. dani Ajvatovice. Centralnoj svečanosti na platovu Ajvatovice prisustvovali su Rejsul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović, muftija Travnički dr. Ahmed Efendija Adilović, ambasador Republike Turske u Bosni i Hercegovini Sadik Babur Girgin, načelnik općine Donji Vakuf Huso Sušić te mnogobrojni građani, dok su učešće uzeli Turski vojni orkestar Mehter, Mustafa Isaković, Ibrahim Bilčević i Mensura Bajraktarević. Rejsul Ulema Kavazović kazao je kako je okupljanje na Ajvatovici opredjeljenje da se slijedi načelo vjere. Naše vjerničko bratstvo manifestira se u uzajamnoj solidarnosti, jednakosti i zajedništvu. Sve što nas razdvaja i unosi nemir u zajednicu mora biti odbačeno kao strano tijelo, bez obzira na to odakle je dolazilo. Onaj koji uvede u ovu našu vjeru, odnosno zajednicu, ono što nije od naših vrijednosti, neka bude odbačeno, rekao je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Muftija Travnički dr. Ahmed Efendija Adilović poslao je poruku za ovogodišnju manifestaciju Ajvatovice. Ovo je 512. Ajvatovica i naravno obavljanjem svih ovih programskih sadržaja u okviru dana Ajvatovice mi se između ostalog prisjećamo Ajvaz Dede, koji je svojom dovom uspio ono što mnogi drugi nisu mogli uspjeti, što ni danas neki inženjeri ne bi uspjeli, a to je da mu je Allah primio dovu i da je dao da se raspukne ova stijena. Ovo je zaista nešto izuzetno, onako kako legenda kaže, to se na taj način desilo. Fakat je da se stijena razdvojila. Je li baš tako kako legenda govori, nismo sigurni, ali je ipak to jako inspirativno. Oko 280 konjanika koji su dan ranije iz Karaule i drugih bosansko-hercegovačkih gradova krenuli prema Prusku i na tom putu prošli kroz Donji Vakuf, gdje ih je dočekalo više hiljada građana, jutro su nakon tradicionalne prozivke Bajraka ispred Handanagine džamije u Prusku krenuli ka najvećem dovištu muslimana u Evropi. Meni je Ajvatovica nešto jedno golema. Golema. Jer je to Ajvaz Dedo. Njegovo je to prvo obilježavanje. On je 40 jutara iz Prusca dolazio, klanjao rani saba ovdje kod ove stijene i Allahu se Đelešanuhu molio da bi stijena se rastupila, da voda more proći dole u sela. Ja mislim na Ajvatovcu treba Ajvatovca pozvati da dođe se. Ja mislim da se na Ajvatovcu ne ide, ja mislim lično. Onaj koji dođe to jednom, ja mislim da će dugo dolaziti. To je stvar samouvjerenja i vjerovanja u to. To je naše najveće evropsko dovište, ali mi ne dajemo pažnju tome ni marketinški, ni materijalno nekako da mi to ulaže, da se to podržava u ono. Ali opet Bog to dao, danas je najmanje 100.000 ljudi ovdje. Znači to je ipak, ne treba jeleni za šta na te stvari, to ide već svojim tokom tako. Predstavlja tradiciju, nešto što je naše bosansko i to se godinama čuva i ako Bog da se nastavi čuvati. Uprkos velikim vrućinama, hiljade ljudi, hiljade vjernika, kako iz Bosne i Hercegovine, tako i susjednih zemalja, Srbije, Hrvatske, Makedonije, kao i naši prijatelji i braća iz Turske, došli su na centralnu svečanost 512. dana Ajvatovice. Svaki put je različito, eto, no, radost je u srcu, ali eto, nekad bude malo više svijeta, nekad manje, ali svi smo, alhamdulillah, opet zadovoljni da nam bude u hajde, da dragi Allah nam Kabulu piše što volimo da dođemo i puno nam se dopada i super nam je, da. Pa ne znam, lijepo je iskustvo za malo rekreativno doći, ima puno da se pješači, ne znam, lijepo je vidjeti ove ljude da se okupljaju ovdje. Jako lijepo. Ja sam patriota, volim svoju zemlju i volim da obilazim ovakva okupljanja i volim da dolazim na ovakva mjesta. Ja dok sam živ, imam 77 godina. Dok sam živ, dok mogu hodati i najavit ću i mojim mlađim da dolaze voda video, da posjete, ovo nije istina, ovo što narod priča, ovo je Boži beričet, Boži dar. Nisam nikad vjerovao da je moralo nešto, da se nada, nisam nikad u životu sreo to, ali vidim da je nešto jako dobro, osjećam se dobro, mada mi je bilo teško.
Današnjoj svečanosti prethodio je tradicionalni mevlud i zikr u džamiji Hasan Kjafija Prušćak u Prušcu, a učestvovali su hor Međlisa Islamske zajednice Sarajevo, Tarikatski centar Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, dok je prigodno predavanje održao glavni imam Međlisa Islamske zajednice Sarajevo, dr. Abdul Gafar Efendija Velić.